Fudbalski klub Omladinac FAM organizovao je tradicionalni dan fudbala u sportskoj hali Aleksandar Kareljin u Botošu. Svoje fudbalsko umeće na tri turnira prikazali su pioniri, seniori i na kraju i veterani ovdašnjih klubova koji su snage odmerili sa odgovarajućom selekcijom Crvene zvezde. Na pionirskom turniru nastupile su ekipe iz Uzdina, Botoša, Tomaševca i Orlovata. Prvo mesto u kategorijama koje obuhvataju dečake do 12 godina osvojio je fudbalski klub Unirea iz Uzdina. Za najboljeg igrača proglašen je Dimitrije Kovački iz Botoša, a najbolji golman je Nikola Vijacki iz Tomaševca. Zahvalio bih se rukovodstvu fudbalskog kluba Omladinac FAM i mesnoj zajednici Botoš što uopšte omogućili da ovako nešto bude, jer ovo je, ja mislim, jedan praznik za ovu decu koji su igrali bez obzira ko je šta osvojio. Dan fudbala okrunjen je utakmicom veterana Crvene zvezde i igrača iz lokalnih klubova. Među zvezdašima prva lica svakako su bila Miloš Šestić i Vladimir Petrović Pižon, potom Borovnica, ali ni ostali nisu prošli nezapaženo, baš kao i u mlađim fudbalskim danima. Niko od njih nije krio zadovoljstvo ne samo prijemom, već i uslovima koji se mladima nude u ovom mestu. Odlična sala je, fenomenalna i mislim da ovo treba ovako svako mesto u Srbiji da ima salu, jer to je dobro za mlade, gde mogu da treniraju, da imaju cele godine treninge, a ne samo u letnjim periodima, kad je lepo vreme. Škola fudbala Plavac iz Tomaševca objedinjuje rad sa decom još u Orlovatu, Botošu i Jarkovcu. Ta deca u fudbalskom klubu Omladinac FAM takmiče se u pionirskoj područnoj ligi i u ligi Petlića Fudbalskog saveza grada. Ostvarili su i zapažene rezultate u SOS ligi budućih šampiona u tri kategorije u kojima su se takmičili u 2006., 2008. i 2010. godištu. Dečaci fudbaleri, kao i drugi sportisti, upravo zbog ove hale mogu da budu aktivni preko cele zime.